Privrednici u Tuzlanskom kantonu smatraju da samo zajedničkim snagama njih i vlasti može doći do bržeg razvoja, kako firmi, tako i privrede općenito. Traže od nadležnih da se više radi na zakonskoj regulativi koja će biti povoljnija po njih i domaće kompanije. To se prvenstveno odnosi na zakone koji donosi federalni nivo, a koji otežavaju rad, stoga ih je potrebno dorađivati ili mijenjati. Takav je zakon o doprinosima. Ima puno ti problema, međutim tražimo ono što je najbolje rješenje, evo kažem najbolje rješenje, ali najvažnije je da je bilo razumijevanje od premijera da dođe u Tuzlu danas, da nas posjedi i da razgovara s nama. To je ključno za nas poslodavce. Ipak nas poštuju. Predstavnici federacije obećavaju da će u narednom periodu više posvetiti pažnje privrednicima, odnosno češće razgovarati s njima i tako vidjeti koji su tu problemi s kojima se suočavaju, kako bi se pronalazilo adekvatno rješenje. Sve u cilju stvaranja što boljeg poslovnog okruženja i klime na ovim prostorima. Moramo voditi računa da kroz krojenje zakona koji se tiču poslodavaca, a oni su obično vezani za novac i punjenje budžeta i vanbudžetskih fondova, ni u kakvom slučaju ne smijemo ugroziti vanbudžetske fondove i to ostavlja traga ili možda ostavlja mogućnost nezadovoljstva poslodavaca zašto radikalnije ne možemo krenuti u preneke koje znače sniženje tih troškova. Važno je stvaranje uvjeta za razvoj privrede, svi mogući poticaji za proizvodnju. Važno je da se otklone prepreke ako neka firma želi spasiti ranijom lošom privatizacijom propalu firmu, kako bi se pomoglo i radnicima i proizvodnji. Veliku ulogu u samoj privredi i razvoju Tuzlanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine ima energetski sektor. U prošloj godini Elektroprivreda Bosne i Hercegovine bilježi i više nego dobre rezultate. Proizvedeno je više za 450.000 tona uglja u odnosu na godinu prije. Ono što je bitno je i to da rudnici u Federaciji ne pokazuju gubitke kakvi su bili u ranijim godinama. U ovoj godini očekivanja su da svi rudnici, izuzev rudnika Zenica, posluju pozitivno. Centralno pitanje energetskog sektora u Tuzli je izgradnja bloka 7 u termoelektrani. Predali svu dokumentaciju i da u narednim mjesecima očekujemo podršku vlade federacije i parlamenta federacije. Mislimo da blok 7 nema alternativu, da je blok sa najboljim ekonomskim i ekološkim parametrima i da će zamijeniti postojeće blokove kada će onda zbog toga zrak u Tuzli biti puno primjereniji. Iz Udruženja poslodavaca Tuzlanskog kantona kažu da će ovakve sastanke održavati i u narednom periodu kako bi se zajednički išlo u promjene i reforme, a koje će imati koristi za sve poslodavce, a samim tim i za građane.